Dobro veče, ja sam Adisa Dedić-Kološ, vijesti dana. Otkačio se viseći most u Ovčar banji u Srbiji, dvije žene poginule, 10 povrijeđenih. U glavnom centru za brojanje glasova u Sarajevskoj dvorani Zetra počelo ponovno brojanje glasova. Da li će Bosna i Hercegovina postati zemlja kandidat za članstvo u Evropskoj uniji? Rukometaše Bosne i Hercegovine porazila selekcija Slovenije na otvaranju kvalifikacija za evropsko prvenstvo. Dvije osobe su poginule, a 10 je povrijeđeno od posljedica pada s visećeg mosta u Ovčar banji na zapadu Srbije. Riječ je o hodočasnicima iz Vornika koji su krenuli u manastir Đunis kod Niša. U Ovčar banji su napravili pauzu i kada su prelazili viseći most, on je najvjerovatnije uslijed preopterećenja pukao. Mještani navode da je most star više od 60 godina i da je davno trebao biti obnovljen. Ljubo moja! Tuga i nevjerica na licima putnika koji nisu ni pomišljali da bi im putovanje moglo završiti tragično. Dva autobusa sa 115 putnika iz Vornika krenuli su u posjetu manastiru Đunis u Niškoj eparhiji. Pauzu su napravili u Ovčar banji nedaleko od Čačka da bi obišli tamošnje manastire. Grupe su krenule preko visećeg mosta i on je najvjerovatnije usjed preopterećenja pukao. Mene kad auto nije ubilo, jer ja kad sam vidjela da je most pao, ja sam istračala da zaustavljam. Da koliko sam se ja izgubila da zaustavim nekog, šta ćemo mi pomoći, kako da skačemo, otićemo i mi svi. Strahota. Kako smo ja i vozač stajali gore na ovome i da ovi prijeđu, tog momenta gledaš da ljudi padaju. Ja sam počela vriskati i zvati u pomoć. Spasilačke ekipe učestvovale su u izvlačenju i spašavanju ljudi koji su pali u rijeku. Ekipe hitne pomoći prevezli su povrijeđene u opštu bolnicu u Čačku. Prevezli smo 10 pacijenata na prijemnu urgentnu službu Čačanske bolnice. Saznaćemo detalje, svi su ti pacijenti u svesnom stanju, vjerovatno da tu ima i preloma. Većina povrijeđenih ima lakše povrede, ali su zadržani u bolnici zato što su dugo bili u hladnoj vodi. Trenutno se nalaze na dijagnostici. Za troje od njih pretpostavljamo da mogu biti ozbiljnije povrede, pa će verovatno biti zadržane u dužem vremenskom intervalu, a ostali pacijenti će verovatno biti propraćeni do sutra kada bi trebalo da budu otpušteni na kućno lečenje. Prema izjavama mještana Ovčar banje, most je star više od 60 godina i više puta su ukazivali na to da treba da se renovira. Ministar građevinarstva Srbije Tomislav Momirović je rekao da je nadležni građevinski inspektor lokalne samouprave donio rješenje kojim zabranjuje korištenje tog mosta i daje nalog kako da se obnovi da bi bio ponovo u funkciji. U glavnom centru za brojanje glasova u Sarajevskoj dvorani Zetra počelo je novo brojanje glasova za funkciju predsjednika i potpredsjednike Republike Srpske. Direktor glavnog centra za brojanje Goran Mišković je rekao kako će glasove brojati u tri smjene, ali da je nezahvalno prognozirati kada će ovaj proces biti završen. Podsjećamo, Centralna izborna komisija je prije tri dana na sjednici odlučila da glasački listići za ovaj nivo vlasti budu ponovno prebrojani. Novo prebrojavanje glasova tražila je opozicija jer su uvjereni da je njihova kandidatkinja Jelena Trivić pokradena. Dakle, to je jedna tehnička radnja i ja vas molim da prenesete u javni prostor. Dakle, ništa ovdje, nikakve politike nema, nikakvih nezakonitih radnji. To je jedna sasvim normalna radnja i nas uopće ne interesiraju rezultati izbora. Nas interesira da one indicije koje imamo i saznanja o paljenju listića, o cijepanju listića, o lakiranju i markiranju i promjeri rezultata i obilježavanju glasačkih listića. Proces formiranja vlasti u Bosni i Hercegovini mogao bi biti usporen i otežan zbog problema i izbornih nepravilnosti. Iako se već vode pregovori i konsultacije bez konkretnih rezultata, da se naslutiti koje će to stranke u Bosni i Hercegovini sjesti za stol i odlučivati o sudbini građana Bosne i Hercegovine naredne 4 godine.
Dok se čeka objava zvaničnih i potvrđenih glasova sa općih izbora, sve političke stranke u Bosni i Hercegovini otvorene su za pregovore o formiranju vlasti. Ništa još konkretno se od toga ne nazire, osim eventualnih telefonskih razgovora. Iz HDZ-a Bosne i Hercegovine još ranije su potvrdili da već krajem ove sedmice i zvanično počinju razgovore, te da proces formiranja vlasti mora biti prioritet koji treba biti završen najkasnije do kraja godine. Iz SDA su stava da je neophodna jaka i stabilna koalicija, dok će o svemu tome u SNSD razgovarati na organima stranke, a DF neće bježati ni od pregovora sa SDP-om. Ono što je bitno jeste da ćemo u narednom periodu da razgovaramo o takvim stvarima, da ćemo na sjednicama naših organa donijeti odluku sa kim i kako i šta. Ono što je potpuno jasno, što uvijek bio naš stav, jeste da mi kao pobjednici unutar srpskog naroda treba da formiramo savjet ministara sa onima koji su pobjednici unutar druga dva konstitutivna naroda, i to je nešto što jeste princip broj jedan. Pod uslovom da ostanu rezultati ovakvi kakvi jesu, meni se čini da su SNSD i HDZ neizbježni u formiranju državne vlasti. Čini mi se da je to postignuto prije svega ovim izmjenama koje je Schmidt napravio. HDZ je neizbježan u federaciji, tako da s te strane ono gdje postoje nejasnoće, gdje postoji određena sumnja kako će se ovaj politički proces završiti, jeste federacija, i to čini mi se isključivo unutar ovih, da kažem, uslovno rečeno probosanski politički partija. Matematički će biti jasniji nakon službene verifikacije i raspodjele mandata koje su kombinacije sve moguće za formiranje vlasti, ali činjenica jeste da su SDA, HDZ i SNSD, barem prema dosadašnjim rezultatima izbora, već sada najizvjesnija opcija koja bi naredne 4 godine trebala voditi sve odlučujuće procese u državi. No već sada je jasno, a i prema izjavama brojnih političara i analitičara, da će proces formiranja vlasti u Bosni i Hercegovini biti poprilično usporen upravo zbog situacije oko ponovnog brojanja glasova za predsjednika i potpredsjednike Republike Srpske. I sve to bi moglo dodatno utjecati na kredibilitet Bosne i Hercegovine. Ako se sve ostavi našim političkim liderima, našim političkim strankama i unutrašnjim političkim snagama na pregovore i dogovore, bojim se neće tako brzo i tako lako ići. Prema broju glasova, opet mislim da su ove nacionalističke stranke koji su do sada formirale vlast, kao što ste rekli, SNSD, SDA i HDZ na nivou Bosne i Hercegovine, da su najbliže formiranju nove vlasti. Uglavnom mislim da će se verificirati ovi rezultati nezvanični koje sada imamo, ali da će kriza politička kulminirati unutar entiteta i da će se to reflektirati na proces formiranja vlasti i na entitetskim i na državnoj razini, to definitivno da. I pored svih poskupljenja i pada životnog standarda, građane Bosne i Hercegovine više ništa ne može iznenaditi. Nisu, kažu, navikli na efikasnu vlast koja će raditi za njihovu dobrobit. Nije ovo prvi put, čekali smo i svi prethodne izbore, dugo čekat ćemo i sada. Ali ništa se neće promijeniti. Sve isto, ništa drugačije. Mislim da će biti drugačiji i bolji, daj Bože. Ne znam, drugi se igraju s nama i mi se ništa ne pitamo. Ni na koga ništa utat neće, a ostaće isto. Kako dođe od njih ista je stvar. To je sve borba za stolice i neću će ništa reći i za fotelje. Raspodjela fotelje i pozicije odavno je bila i ostala strateški i čini se jedini interes stranaka u Bosni i Hercegovini. Ono što je za sada poznato kod raspodjele fotelje jeste da bi pozicija predsjedavajućeg vijeća ministara Bosni i Hercegovine, a prema rotaciji, trebala pripasti hrvatskom narodu. No jedno je jasno, i bez problema sa određenim izbornim nepravilnostima, uzevši u obzir kako je do sada tekao taj proces formiranja vlasti, ne bi nas iznenadila činjenica da ponovo, kao i ranijih izbornih godina, na vlast čekamo i više od godinu i po dana. Bosna i Hercegovina je od Evropske komisije dobila preporuku za dobijanje statusa kandidata za članstvo u Evropskoj uniji po istom modelu kako su to u junu dobile i Ukrajina i Moldavija. Pred Bosnom i Hercegovinom je 8 uvjeta, od usvajanja paketa zakona o pravosuđu do zabrane torture i garantiranja slobode medija. Odluka je geopolitička da bi se spriječila destabilizacija ovog prostora, tvrde analitičari. Preporuka Evropske komisije da se Bosni i Hercegovini dodijeli kandidatski status dočekana je u atmosferi slavlja i nju su putem društvenih mreža pozdravili gotovo svi političari u zemlji. Ova odluka nije rezultat reformi koje su BH vlasti postigle u proteklom razdoblju, nego je to vjetar u leđa svima onima koji su bili protiv moguće destabilizacije ovih prostora nakon izbijanja sukoba u Ukrajini, tvrde u inicijativi za europsku stabilnost. Ideja je da u decembru zemlje članice dodijele
kandidatski status Bosni i Hercegovini, a da onda u sklopu i procesa novih vlasti, osnivanja novih vlada, izbora novih vlada i tako dalje, da se onda fokusiraju ne samo na ovih 8 preporuka, već i na sve ono što je potrebno za naredni korak članstva u EU, a to je otvaranje pregovora, odnosno onih famoznih 14 prioriteta. O tome da li će Bosna i Hercegovina postati zemlja kandidat, zeleno svjetlo u prosincu mora dati svih 27 zemalja članica EU. Ostaje da se vidi da li će pojedine članice u ovaj proces dodati neka bilateralna pitanja ili posebne političke zahtjeve. Prema tekstu same preporuke Europske komisije, sasvim je jasno da je primijenjen i izbor riječi, kakav je primijenjen u slučaju Ukrajine i Moldove, i to sve ukazuje na činjenicu da se uistinu radi o vanrednim okolnostima u kojima se Evropska unija, rekla bih, konačno nakon više decenija ignorisanja ozbiljnih problema, insistiranja na administrativnoj strani i na mikromenadžmentu, okrenula politici i okrenula geopolitici. Mnogo je skepticizma o tome kako će se vlast, koja se tek treba formirati, odnositi prema spomenutih 8 uvjeta koje je postavila Evropska komisija. Kako da vam stvari u pravosuđu, kako da stvari oko korupcije mijenjaju oni koji su akteri toga? I u izvješću Evropske komisije, koje je šef delegacije Evropske unije Bosni i Hercegovini Johan Zatler službeno predao predsjedatelju Vijeća ministara Zoranu Tageliti, stoji kako se nakon listopadskih izbora očekuje brzo formiranje vlasti i ispunjavanje spomenutih 8 uvjeta. U izvješću Evropske komisije detaljno se spominje i državni javni servis koji je u ozbiljnoj opasnosti od gašenja. Izvještaj Evropske komisije je u svakom slučaju vrlo pozitivan signal da BHRT ima na koga da se osloni u svojoj borbi za opstanak. To je također znak da svi ovi koji se zaklinju u Evropsku uniju, u put ka ovoj asocijaciji zemalja Evrope, moraju voditi računa o tome da je uspostava, što je također navedeno u izvještaju, samoodrživog javnog RTV sistema u Bosni i Hercegovini jedan od glavnih uslova da se naša zemlja jednog dana pridruži porodici evropskih zemalja. A proces priključivanja Bosne i Hercegovine evropskoj obitelji počeo je 2008. godine potpisivanjem sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Službeni zahtjev za članstvo podnesen je 2016. Posljednji konkretan korak na evropskom putu dogodio se prije 3 godine, kada je Evropska komisija objavila mišljenje o zahtjevu za članstvo u Evropskoj uniji sa 14 prioriteta. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik sastao se u Budimpešti s mađarskim premijerom Viktorom Orbanom. Dodik je na konferenciji za novinare u Budimpešti rekao da je s mađarskim premijerom razgovarao o strateškim i bilateralnim pitanjima, o Evropskoj uniji, ali i o kandidatskom statusu Bosne i Hercegovine. Ja sam iznio svoj stav i rekao ukoliko je to samo kamuflaža koja će ostaviti u Bosni i Hercegovini isto, u kojoj će ostaviti lažni visoki predstavnik, u kome će ostati stranci sudije, u kome će se involvirati međunarodna zajednica do neprimjerenih nivoa, onda to ništa ne znači. To je samo izgovor nekima ovdje u Europi da mogu da pričaju kako su nešto napredovali ili nešto radili. Bosna i Hercegovina jedna je od zemalja koje su na putu ka članstvu u NATO i mi podržavamo te napore, ali ta će odluka na kraju biti odluka Bosne i Hercegovine. Ovo je rekao u Briselu generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg, odgovarajući na pitanje koliko je naša zemlja blizu članstva s obzirom na to da ne postoji unutarnji politički konsenzus o tom pitanju. Stoltenberg je dodao da ta odluka mora biti nešto što Bosna i Hercegovina želi, jer NATO poštuje odluke svih zemalja koje same biraju svoj put. Ponovno je istakao da je Zapadni Balkan regija u Evropi u kojoj NATO i Evropska unija sarađuju zajedno. To je na Bosni i Hercegovini da odluči na 30 zemalja NATO-a, odnosno 32 sa Finskom i Švedskom. Ako neka zemlja želi biti neutralna, mi to poštujemo. Ako se želi priključiti NATO-u, onda sjednemo i razgovaramo o njihovom putu ka članstvu.
Borbe na istoku i jugu Ukrajine se zaoštravaju. Rukovodstvo Hersonske oblasti pozvalo je civile da se evakuiraju, navodeći kao razlog svakodnevne raketne napade ukrajinskih snaga koje napreduju. Guverner te oblasti zatražio je pomoć od ruske vlade za premještanje civila. Tokom dana su se dogodili novi napadi ruske vojske na gradove širom Ukrajine. Iz NATO-a poručuju da će Rusija snositi velike posljedice ako upotrijebi nuklearno oružje. Odbor Američkog kongresa koji istražuje napad na Capitol Hill 6. januara 2021. godine izglasao je sudski poziv bivšem predsjedniku Donaldu Trumpu koji ga zakonski primorava da svjedoči o tom događaju pred kongresom. Ukoliko se ne pojavi na svjedočenju, mogao bi biti uhapšen. Tokom ovog zasjedanja odbora objavljene su informacije koje ukazuju na to da je Trump imao unaprijed smišljen plan da prije prebrojavanja glasova proglasi pobjedu na predsjedničkim izborima 2020. bez obzira na stvarni ishod glasanja, odnosno pobjede Joea Bidena. Ovo ročište u odboru trenutno je posljednje koje je bilo zakazano prije narednih izbora za kongres idućeg mjeseca. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine prihvatila je inicijativu premijera Fadila Novalića o povećanju najnižih penzija. Takve penzije u ovom entitetu iznose 424 marke, a korisnika najnižih penzija je oko 170.000. Inicijativom su zaduženi federalna ministrica financija, ministar rada i socijalne politike i Federalni zavod za penzijsko i invalidsko osiguranje da poduzmu korake i pripreme provedbena akta potrebna za povećanje najniže penzije u najviše mogućem postotku. Vlada je saglasna sa veleprodajnom cijenom prirodnog plina za distributivna privredna društva na području Federacije Bosne i Hercegovine počevši od 1. oktobra, koja je veća za 9,7% u odnosu na sadašnju. Penzije se isplaćuju iz federalnog budžeta, što znači da vam sad federacija garantira redovnu isplatu. Koristim ovu priliku da posjetim kako je još samo prije nekoliko godina fond bio u dugu većem od 200 miliona maraka, a danas je stabilan. S povećanjem penzija i redovnim isplatama na vrijeme počeli smo u martu 2018. Tako je prosječna penzija porasla za 31%, a minimalna za 35%. Vlada Republike Srpske usvojila je danas izvještaj o radu Kompenzacionog fonda Republike Srpske za period januar-juni 2022. godine, u kojem su za sanaciju ublažavanje štetnih posljedica koronavirusa interventne nabavke odobrena sredstva u iznosu od 57.686.709 maraka. Najviše sredstava izdvojeno je za podršku oblasti zdravstva, socijalne zaštite, privredi, poljoprivredi, za interventne nabavke te Zavodu za zapošljavanje Republike Srpske. Građani Bosne i Hercegovine suočeni su s novim poskupljenjima. Cijene goriva vrtoglavo rastu i penju se do 3,5 konvertibilne marke. Cijene osnovnih životnih namirnica također rastu, a najave su da će doći do znatnog poskupljenja struje i energenata. Građani, ekonomski analitičari i sindikalisti kažu da su zabrinuti jer brod zvan Bosna i Hercegovina s ovakvim cijenama tone. Građani opet strahuju od novih cijena. Stomak im je, kažu nam, više gladan nego sit. Ne vodi ničemu dobrom. Mi obični ljudi, niko nema toliko platu, dovijamo se na razne načine, što donacijama izvana, što svako ima nekog svog. Ne znam kako ćemo preživjeti, penzije su male, a to političari ne razumiju, jer oni imaju. Cijene u Bosni i Hercegovini rastu iz dana u dan, razlozi su više špekulativni nego opravdani, a institucije zemlje ništa ne čine da zaustave poskupljenje u kojima trgovački lanci i benzinske crpke trljaju ruke. Cijena potrošačke korpe u ovom trenutku je 3000 konvertibilnih maraka, a prosječna plaća u federaciji 1100.
To zapravo znači da će se nastaviti sa iseljavanjem stanovništva, da će se nastaviti sa siromašenjem Bosne i Hercegovine i da će siromaštvo biti sve veće ukoliko zaista nakon implementacije vlasti poslije ovih izbora vlasti ne okrene svom poslu, odnosno zaštiti privrede i zaštiti stanovništva. Cijena kilograma riže prosječno je rasla za 90 feninga u posljednjih godinu dana. Kruh od pšeničnog brašna prosječno je skuplji za 80 feninga, dok je cijena kilograma pšeničnog brašna, pokazuju statistike, viša za 80 feninga. Drastično rastu i cijene mesa. Lani je kilogram junetine bez kosti stajao 13,5 maraka, a sada ta cijena ide već do 18,5 konvertibilnih maraka. Mliječni proizvodi su poskupili za gotovo 50% u odnosu na isto razdoblje prošle godine. Voće i povrće skuplje je za 30%. Ljudi rješenje vide u odlasku. Ja ne smijem i vjerujte da im je strah da prognoziram, posebno što se mi ušli smo već u oktobar mjesec, bojimo se duge i teške zime. Mi smo svjedoci da u našem gradu je unazad mjesec dana boravilo par takvih agencija koje su obavljali razgovore i tražili radnu snagu za rad u zapadnoj Europi. Vlast u federaciji pa i Bosni i Hercegovini ništa ne čini na tome da popravi standard. Uz sve ovo, vlasti su, umjesto da olakšaju koliko toliko građanima, upropastile jednu plemenitu ideju ukidanja akciza kako bi se spasilo što se spasiti može. Sindikat zdravstva kantonalne bolnice Zenica održao je mirnu protestnu šetnju da bi izrazio nezadovoljstvo zbog neisplaćene jednokratne pomoći za radnike ove zdravstvene ustanove. Pomoć je trebala biti isplaćena na osnovu uredbe federalne vlade o pomoći stanovništvu zbog rasta indeksa potrošačkih cijena. Od menadžmenta bolnice dobili su odgovor da bi za ove namjene trebalo osigurati 1,9 miliona maraka, što bi značajno utjecalo na redovno poslovanje bolnice, te stoga nisu u mogućnosti udovoljiti zahtjevu sindikata. Pripadnici MUP-a Unsko-sanskog kantona po nalogu kantonalnog tužilaštva priveli su ministra zdravstva Unsko-sanskog kantona Murisa Halkića. Na teret mu se stavlja da je počinio krivično djelo zloupotrebe položaja u sticaju s krivičnim djelom neizvršenja sudske odluke. Naime, sumnja se da u periodu dužem od 2 mjeseca osumnjičeni nije izvršio sudsku odluku o izricanju mjera zabrane jednom pravnom licu, što je imalo za posljedicu uticaj na istragu tužilaštva u drugom predmetu. U kantonalnom sudu u Zenici nakon tromjesečne pauze čitanjem optužnice otvoren je glavni pretres u predmetu Fuad Kasumović i drugi, u javnosti poznat kao predmet Zenica Trans. Osim zeničkog gradonačelnika, glavnom pretresu prisustvovali su i ostali optuženi, njih 10 koji su se izjasnili da razumiju optužnicu, ali da ne prihvataju navode iz optužnice koju je pročitala kantonalna tužiteljica Adina Karadža. Tužilaštvo Zeničko-dobojskog kantona potvrdilo je da ostaje kod svih prijedloga optužnice koju čini 750 dokumenata s više od 12.000 stranica, te da će u okviru suđenja biti ispitana i dvojica vještaka, predstavnici oštećenih kao i mnogobrojni svjedoci. Pripadnici Ministarstva unutarnjih poslova Unsko-sanskog kantona pronašli su tijelo Enesa Odobašića koji je prije 2 dana ubio suprugu u Bihaću. Policija je od ubistva intenzivno za njim tragala, a pronađen je u mjestu Grmuša na putu prema Bosanskoj Krupi gdje je izvršio samoubistvo vješanjem. On je u centru Bihaća udavio suprugu sa kojom ima dijete. Zbog ovog ubistva sutra će širom Bosne i Hercegovine s početkom u 15 sati biti organizirane mirne protestne šetnje da bi se među građanima probudila svijest o problemu femicida, te da bi pravosudne institucije ozbiljnije pristupile ovom problemu. Organizatori protesta traže uvođenje pravne definicije femicida, te uvođenje femicida kao krivičnog djela u sve zakonske i podzakonske akte, odnosno hitno usklađivanje krivičnih zakona sa Istanbulskom konvencijom.
Patrijarh Srpske pravoslavne crkve Porfirije stigao je u Pećku patrijaršiju gdje će sutra biti obavljen svečani čin njegovog ustoličenja u tron arhijepiskopa Pećkih i patrijarha Srpskih, saopćila je Srpska pravoslavna crkva. U drevnoj svetinji patrijarh Porfirije služit će sutra na praznik pokrova Presvete Bogorodice liturgiju uz sasluženje više arhijereja Srpske pravoslavne crkve i tom prilikom će u skladu sa tradicijom biti obavljen svečani čin ustoličenja. I toliko u Dnevniku. Hvala na pažnji. Ugodna noć.